Dobroveče, gledate Centralni iz Zenica Info. Uvod emisije, kao i obično, kratko, vijesti dana. Bosna i Hercegovina i dalje bilježi rast novoregistrovanih slučajeva koronavirusa. BH penzioneri traže izmjene zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Nastavljaju se radovi na sanaciji i asfaltiranju saobraćajnice Bistvanova u Perinom Hanu. Još jednom, dobroveče u Centralnom Zenica Info. Sve više novih potvrđenih slučajeva koronavirusa u Bosni i Hercegovini. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđena su 1922 nova slučaja zaraze koronavirusom od rekordnih 5255 testiranih uzoraka. U odnosu na dan ranije, broj uzoraka je veći za 736, a zaraženih je 145 više. Preminule su 43 osobe. Do sada je testirano ukupno 217.486 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 36.243 osobe. Zaključno sa današnjim danom u Federaciji Bosne i Hercegovine izlečeno je 20.689 pacijenata, a u protekla 24 sata oporavak je zabilježen kod 201 pacijenta. Trenutno su aktivna 14.673 slučaje pozitivna na koronavirus. Javno preduzeće Vodovodi i kanalizacija Zenica nastavilo je sa radovima na sanaciji i asfaltiranju saobraćajnice Bistvanova. Danas je asfaltirana dionica duga oko 400 metara, kao i ulica Ibrahima Hanumića. Riječ je o radovima koji se izvode u sklopu izgradnje glavnog magistralnog cijevovoda Putovići-Radakovo, te gasovoda u dužini od 5,5 km. Predviđena je sanacija i asfaltiranje dionice u dužini od 1,8 km. Procijenjena vrijednost radova iznosi 350.000 maraka. Također, javno preduzeće autoceste Federacije Bosne i Hercegovine Mostar obavezalo se da će po osnovu sporazuma o prijateljskom okruženju izvršiti sanaciju dionice u dužini 2 km, od čega je 400 metara asfaltirano. Grad Zenica je sredstvima u iznosu od 182.500 maraka finansirao asfaltiranje dionice ulice Bistvanova u dužini od 1 km. Danas je u Zenici počela isplata oktobarskih penzija. Isplata oktobarskih penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine počela je danas. Saopšteno je iz Federalnog zavoda za penzijsko-invalidsko osiguranje. Penzije će biti isplaćene preko jedinstvenog računa Trezora Federacije Bosne i Hercegovine, a najniža penzija iznosi 382, zajamčena 478, a najviša 2174 marke. Penziju za mjesec oktobar primit će 427.964 korisnika, a ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za ovaj mjesec iznose oko 195 miliona maraka. Savez Udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine traži izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, posebno člana 80 koji govori o vanrednom usklađivanju penzija, a o njihovim razlozima zbog kojih smatraju da su ove izmjene potrebne, govorimo u narednim minutama.
Prema zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju, redovno usklađivanje penzija u Federaciji BiH predviđeno je svake godine 15. aprila shodno rastu BDP-a i troškova života, a da ono ne bi proizvelo negativan efekat iduće godine po penzionere, nužno je izmijeniti zakon o PIU, pojašnjavaju u Savezu penzionera Federacije Bosne i Hercegovine. Najviše to potenciramo zbog ove sada pošasti koja je pokopila stanovništvo, to jeste korona virus. Svi smo svjesni toga da ekonomija opada, a znamo da je redovno usklađivanje penzija vezano za rast BDP-a i rast troškova života. A član 80 je vezan za vanredno usklađivanje penzija. Znamo da će u idućoj godini, znači BDP sigurno ići u minus. Po tome ne bih imali usklađivanja, redovnog usklađivanja penzija. U tom slučaju bi znači, uprkos rastu troškova života, iduće godine redovno usklađivanje penzija bilo dovedeno u pitanje. Iako imamo garancije, znači od vlade i od Federalnog zavoda PIO MIO, da ne može ni u kom slučaju doći do umanjenja penzija, mi želimo da se obezbijedimo. I iz tog razloga mi tražimo izmjene člana 80 u zakonu o PIO, vanredno usklađivanje penzija. Zahtjev za ove izmjene zakona o PIO podnijeli su Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike kao i Federalnom zavodu PIO, ali pomenute izmjene trebaju i u parlamentarnu proceduru. To i tražimo po hitnoj proceduri kako bi taj zahtjev naš o izmjeni člana 80 u zakonu PIO išao na po hitnom postupku, znači na parlament Federacije BiH. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Odbor za međureligijsku saradnju u Zenici, 11. put za redom, iz svog rada želi odaslati poruke nade, vjere, ljubavi i dobra. Program Duh Asiza bit će realizovan sutra sa početkom u 19 sati u crkvi Svetog Ilije Proroka. Uz poštivanje svih epidemioloških mjera u crkvi Svetog Ilije Proroka bit će samo vjerski službenici i izvođači, dok će ostali zainteresovani svečanost moći pratiti putem direktnog televizijskog prenosa u programu RTV Zenica. Naravno, nešto drugačije nego prethodnih godina i zato smo i geslo izabrali da je pažnja drugo ime za ljubav, da mi pazeći jedni na drugi u stvari tako iskazujemo ljubav jedni prema drugima. Naravno, zahvaljujući radio televiziji Zenica, brojni posjetioci od proteklih godina i ove godine će moći biti s nama, jer će u direktnom televizijskom prijenosu moći pratiti program. Program ove godine akcenat smo stavili upravo na molitvu, na ono što je univerzalna naša vrijednost. Tradicionalno godišnje priznanje Zenička povelja mira ove godine bit će dodijeljena arhimandritu Danilu Pavloviću, igumanu manastira Žito Mislići. Priznanje igumanu Danilu se dodjeljuje za doprinos i podršku međureligijskom dijalogu u našoj zemlji. On je iguman Žitomisličkog manastira i evo arhimandrit Pavlović se zaista na prostoru Hercegovine i svoga grada Mostara trudi na međureligijskom dijalogu i mi smo evo sretni da imamo priliku da svake godine istaknemo jednu ličnost koja se evo posebno pokazala trudom, angažmanom na promociji dobra saradnje i dijaloga. Iz Zeničkog odbora za međureligijsku saradnju podsjećaju da se nalazimo u doba velikih izazova rasta bolesti, ali i rasta etnonacionalizama koji se uvijek bude u izbornim godinama. Zato nam je još i više važno asišku poruku odaslati što je dalje moguće. Za Zenica Info, Šeri Babić. Online verzija mjeseca knjige u Gradskoj biblioteci u Zenici polako se privodi kraj. Među književnicima koji su se predstavili na internet portalima biblioteke bio je i Faruk Šehić, pjesnik, prozaista i romanopisac. Izdvajamo dio iz ovog interesantnog intervjua.
Paruk Šehić, krajišnik i ratnik, na književnoj sceni Bosne i Hercegovine pojavio se prije skoro 20 godina sa svojim poetskim radovima. Pažnju javnosti privukao je kasnije svojim kratkim pričama, potom romanom da bi se opet vratio kratkoj formi. Postoje li žanr koji on posebno preferira? Nisam pisao drame, nisam radio scenarija, još šta su koji su još radovi, ne znam. Pišem za novine, znači uvijek sam u pisanju, uvijek sam u riječima, u rečenicama. Radim kolumne, reportaže, novinske priče, razne forme, jel? Eseje novinske, tako da sam ono što se kaže, s vlastitom pisanju sam raznorodan. Faruk Šehić ističe kako su mu jednako bliske poetske i prozne forme, premda lično najviše preferira formu romana. Čitana i tražena, njegova posljednja zbirka priča, priča sa satnim mehanizmom, nastajala je godinama. Objavljivane su u različitim magazinima i periodici, a zajednički im je element Balkan. Kao što je meni pokojna Vojka Đikić dala taj zadan element da napišem knjigu, priču koja je zašla na Balkanu, ja sam napisao priču koja zove Matrix u Beogradu, to je jedna od tih priča tu, jel, neke sam radio za neke austrijske časopise, neke sam pisao za neke domaće. I u nekom momentu sam ja to imao sve u jednom fajlu i onda sam puštao da se te priče same organski između sebe vežu, jel? I onda sam u jednom momentu ja počeo aktivno da radim na tome da to razvijam kao rukopis. To je moment kad to postaje knjiga. Shodno praksi Gradske biblioteke Zenica da njihovi sagovornici preporuče knjigu za čitanje, Faruk Šehić je odabrao djelo s onom stranom krivnje i zadovoljštine. Autor je Jean Ameri, austrijski jevrej koji je preživio Auschwitz i kreirao dojmljivu memoarsku knjigu esejskog tipa. Za Zenica Info, Danko Travar. U prvoj takmičarskoj sezoni malo nogometni klub Neymar iz Zenice usvojio je prvo mjesto u ligaškom dijelu i stigao do finala play-offa za ulazak u Premier ligu, gdje je poražen od Bosna Kompreda. Ambiciozna uprava na čelu sa Enisom Kovačevićem uspjela je sačuvati igrački kadar, dovesti pojačanja i sa velikim ambicijama ulaze u narednu ligašku trku. Neposredno pred početak prve futsal lige na zvaničnoj Facebook stranici kluba objavljena je informacija da je za novog šefa stručnog štaba Neymara imenovan Mirko Čampara. U prvom kolu prve futsal lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa 1, koje je na programu 7. i 8. novembra, Neymari gostuju u Goraždu kod Rine. Prošle sezone zenički hakleri dva puta su bili bolji od Rine. Slavili su sa 3-2 u Goraždu i 7-3 u Zenici. U narednu sezonu Neymari ulaze sa 4 nova igrača. To su Samir Halilović, Kemal Dizdarević, Adi Durmo i Amir Baručija. I bilo bi to sve u centralnom Zenica Info. Ostanite i dalje uz program jedine zeničke televizije. Hvala vam. Pažnji.